U odnosu na značaj slučaja interesovanja javnosti, može da se kaže da je šturo saopštenje objavljeno na sajtu Državnog veća tužilaca. Potpisao ga je poverenik za samostalnost tužilaca Milan Tkalac, a posle čitanja nepune tri stranice, više je pitanja nego odgovora. Poverenik se poziva na evropsku praksu prema kojoj unutrašnja nezavisnost ne znači da je svaki tužilac slobodan da radi šta hoće, već da mora da bude podređen hijerarhiji. Ukratko, daje za pravo višem javnom tužiocu Nenadu Stefanoviću da menja godišnji program i plan rada. Smatram da se u konkretnom slučaju ne radi o spoljnom uticaju u smislu člana 5 stav 2 Zakona o javnom tužilaštvu, već da se radi o organizacionom pitanju u okviru višeg javnog tužilaštva u Beogradu za koje je nadležan viši javni tužilac, koji je po važećim propisima ovlašćen da uredi organizaciju rada i postupanje u predmetima posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije. I sam poverenik potom konstatuje da je Ustav već promenjen i da se za primjenu novih zakona čeka samo formiranje Visokog saveta tužilaštva, kada će svi tužioci moći da podnesu prigovor na odluku o godišnjem rasporedu. Međutim, i po postojećim zakonima, daje za pravo i preraspoređenim tužiteljkama. Ipak, na osnovu dobre prakse i profesionalnih standarda postupanja u rukovođenju javnim tužilaštvom, može se zaključiti da nije preporučljiva promjena zamenika javnog tužioca u toku postupanja u bitnim predmetima, a posebno u toku preduzimanja dokaznih radnji koje su represivnog karaktera, uključujući i primjenu mera lišenja slobode i policijskog zadržavanja, kao i predloga za određivanje pritvora nadležnom sudu, a sve to radi održavanja neophodnog kontinuiteta i integriteta u postupanju u konkretnom predmetu. Reagujući na saopštenje poverenika za samostalnost tužilaca posle sednice Državnog veća tužilaca, jedna od preraspoređenih tužiteljki Bojana Savović navodi za marker da je mnogo toga izostalo posle te sednice. Osim što je jasno da nije preporučljiva promjena zamenika tužioca u toku postupanja u bitnim predmetima, nije jasno šta je sada predlog poverenika i Državnog veća tužilaca. Poverenik se poziva na evropsku praksu o svrsi hijerarhije, ali se nije izjasnio tome da li je u konkretnom slučaju tužilac Nenad Stefanović hijerarhiju zloupotrebio. Bojana Savović dalje navodi. Poverenik se nije izjasnio o neistinitim saopštenjima za javnost višeg javnog tužilaštva koji se odnose na razloge mog premeštaja. Poverenik je bio dužan da predloži odluku veću, a veće je bilo u obavezi da izda saopštenje za javnost ako utvrdi da postoji nedozvoljeni uticaj. Iz ovog saopštenja poverenika, a ne veća, ne može se sa sigurnošću zaključiti u vezi sa kojim konkretno zahtjevima je odlučivao, niti može nesporno da se zaključi kakvu je odluku već je donelo. Podsjetimo, dve tužiteljke, Bojana Savović i Jasmina Paunović, premeštene su iz posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije u odeljenje za opšti kriminal, samo dan posle hapšenja osumnjičenih u slučaju zloupotreba u EPS-u u kojem su one postupale. Tužilaštvo je tu odluku najpre obrazložilo redovnom izmenom godišnjeg rasporeda, iako redovna izmena nije predviđena pravilnikom o upravi u javnim tužilaštvima. Potom je navedeno da Bojana Savović nije ažurno postupala, ali to nije ničim dokazano, niti je tužilac izdao obavezujuće uputstvo što je predviđeno u takvim slučajevima. Navedeno je i da je izrazila želju da pređe u drugo odeljenje, o čemu ne postoje dokazi, a što je Bojana Savović negirala.